U okviru obilježavanja septembarskih dana odbrane u Donjoj Gradini kod Kozarske Dubice obilježeno je sjećanje na 19. septembar 1995. godine kada su borci Vojske Republike Srpske zaustavili hrvatske agresore pri pokušaju prelaska rijeke Une i zauzimanju teritorije Dubičke opštine. Položeni su vijenci i prislužene svijeće kod spomen obilježja podignutog u znak sjećanja na pripadnike interventnog voda policije Zorana Bulića. Prije 22 godine, 19. septembra, na Unskom nasipu, braneći od ustaških agresora svoju opštinu, Republiku i najveće stratište srpskog naroda, Donju Gradinu, poginuo je 33-godišnji pripadnik interventnog voda policije Zoran Bulić. Iza njega su ostale supruga i dvije kćeri. Iz njegovog tog kratkog života mogu reći da je bio rodoljubiv, volio je svoju zemlju iznad svega više. Poginuo je na braniku te svoje otadžbine. Puno mi znači što se ovdje okupimo. Tokom 18. i 19. septembra 1995. godine na Kozarsku Dubicu palo je više od 5000 različitih vrsta projektila, a hrvatske snage pokušavale su zauzeti dubičku teritoriju. Zahvaljujući herojskoj odbrani boraca Vojske Republike Srpske, napad je zaustavljen. Imali smo velika stradanja koja nikad nećemo zaboraviti, zato što je stradalo 32 naša borca i 14 civilnih žrtava. Ovakva hrabrost ovakvih ljudi ne smije se prepustiti zaboravu. Ovo je za naših mladih generacija i nas ljudi koji vršimo vlast je da se sjetimo tih događaja, kako bi budućnost se znali se ponašati. Tokom proteklog rata poginula su 224 borce iz Kozarske Dubice. Materijalna ratna šteta pričinjena u ovoj opštini procjenjuje se na više od 50 miliona maraka.